Povodom Svetskog dana bez duvanskog dima danas je polivalentna patronažna služba u saradnji sa opštinskom organizacijom Crvenog krsta na ulasku u Dom zdravlja Šid organizovala podelu prigodnih flajera koji govore o štetnosti duvana i pušenja. Ova loša ljudska navika uživanja u cigaretama prouzrokuje razne negativne posledice po zdravlje milionima ljudi u svetu. Duvanski dim se smatra za vrlo štetnu i vrlo raširenu naviku koja, nažalost, nije samo navika, nekad je bila navika. Svetska zdravstvena organizacija 71. godine formirala komisiju za borbu protiv pušenja sa predlogom da se pušenje uvrsti u bolesti, ne u štetne navike, nego u bolesti. To je bilo davne 1971. da bi tek u novoj reviziji, svetskoj reviziji bolesti, međunarodna klasifikacija bolesti iz 90. godine, 10. revizija, bolest uvrštena u bolesti zavisnosti, pušenje uvršteno sa svojom šifrom, međunarodnom šifrom F17, znači F17 je zavisnost od pušenja. Pušenje se smatra da je zavisnik onaj koji mora da puši svaki dan bar po jedno dve cigarete. Znači, to je jako raširena navika i samim tim nekoliko, smatra se da nekoliko desetina, možda i više miliona godišnje umre kao posljedice bolesti koje nastaje kao posljedica pušenja. A mnogo, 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 čak stotine miliona ljudi pati na ovaj ili onaj način zdravstveno zbog posljedica pušenja. Bilo aktivno pušenje, ali nažalost ugroženi su i pasivno pušači, osobe koje se nalaze pored pušača, koji su samo pasivni pušači. Znači, teško je govoriti o posljedicama pušenja, pošto zahvata praktično zadire skoro sve bolesti. Znači, najugroženije su pluća, srce i kardiovaskularni sistem. Prema je dokazano da dosta malignih tumora, znači i pluća i respiratornog sistema, ali i nekih drugih, su jako zavisni od pušenja, da se mnogo, mnogo češće javljaju kod pušača nego kod nepušača. Konkretno, znači, rak bronha kod muškaraca javlja u 98% kod pušača, kod žena u 95%. Znači, to je praktično dokazano da je to jedan od glavnih faktora za nastanak malignih oboljenja. Pored toga, u posljednje vreme na trećem mjestu je izbila HOBP, znači hronična opstruktivna bolest pluća koja se javlja kod pušača. Na trećem mjestu kao uzrok smrtnosti u svetu. Na prvom mjestu su i dalje kardiovaskularne bolesti, šok i infarkt, na drugom sve maligne bolesti i na trećem, znači, pojavljuje se hronična opstruktivna bolest pluća. Ti ljudi polako i sigurno umiru, leka nema zvaničnog, ima način da se to malo produži, ali to je, znači, bolest kao kad neko dobije takvu bolest, onda je to bolest koja je kao maligna bolest. Jedini način da se spreči negativan uticaj pušenja na zdravlje je da se sa tom štetnom navikom prestane. Razmislite dobro, odluka je samo vaša. Zato vam nije potreban ni vrhunski lekar, ni najnoviji lek. To je ono istinsko dobro što možete sami da učinite za svoje zdravlje i zavisi samo od vas.